Pod dva, evanđelske reči, priče i čudesa. Netruležno bogatstvo. Evanđelje po Luki, glava 12, stihovi od 16 do 21. Sabiraš li blago zemno, gonjen na to strašću tamnom, smrt će doći iznenadno i viknuti, hajde za mnom. Taman rekoh duši svoje, veseli se, pij i jedi, a dun u vetar smrti i u srcu krv mi sledi. Taman sabrah prijatelje, da bi radost bila veća, dok me taknu ruka smrti i ugasnu moja sveća. Prijatelji, ne ludujte, ne hodite mojim tragom, no žurite za nebeskim, neprolaznim, večnim blagom. To je blago što Bog daje, to je blago što Bog čuva, tome je blagu vetar smrti ne prilazi i ne duva. Prijatelji, gore srca, gde su večna blaga mnoga, bogatite sami sebe blagom carstva Hristovoga. Lepta udovice. Evanđelje po Luki, glava 21, stihovi od 1 do 4. Milostinja ne meri se po onome što se daje, no po onom što u kesi darodavcu preostaje. U mermernom carskom hramu, gle, jedanput dogodi se. Isus uđe na molitvu i kraj hazne nasloni se. Pa gledaše Gospod blagi, kako ljudi milost dele, neko spušta cuvo zlato, neko spušta novce bele, no svak spušta da se vidi, kako mnogo on prilaže, ono lice što da više, hazna da rubeše draže. Dok eto ti žene neke, sirotice, udovice, bojažljivo pruži ruku i priloži dve leptice. Niko na nju ne pogleda, ni na njene hude dare, a njoj behu, dobroj duši, to posljednje njene pare. Izmače se, stideći se, što ne može dati više. Haznadar je neglednu, takav dar on ne piše. Gospod vide i srce mu od žalosti navri mnoge. Svačiji dar je manji, reče, no dar žene te uboke. Svaki dade od suviška, kad zdrveta jednu granu, sirotica ova dade i posljednju svoju hranu. Zaista vam kažem, čujte, da njen jeste dar najveći, samo tako ko daruje, Božje će carstvo steći. Božji dužnici. Evanđelje po Mateju, glava 18, stihovi od 23 do 35. Beše neki sluga opak, tvrda srca, tvrda vrata, kom gospodar dug oprosti 10.000 talanata. Dužnici smo i mi taki, kao sluga taj opaki. Pa on nađe svog dužnika, nađe slugu svoga druga i poče ga zlobno davit za 100 groša nekog duga. Bog i nama kad oprosti, mi kršimo drugu kosti. Tad gospodar gnevom planu zlobnog slugu muci preda, večnoj muci bez proštenja, da se zna i pripoveda, da se i mi naučimo svom dužniku da prostimo. Boži smo svi dužnici, što gonimo dužnog brata. Svakog od nas dug je Bogu 10.000 talanata. Kakvom merom mi merimo, takvu ćemo da primimo. Zato bratu oprostimo i dužnika pomilujmo, pa tek onda od gospoda oproštenje očekujmo. Na vratima smrt nas čeka, posle smrti nema leka. Smirena molitva. Evanđelje po Luki, glava 18, stih 10. Dva čoveka jednom u hramu legoše,
s molitvama svojim pred Boga stadoše. S različitim srcem moliše se oba, to farisej beše i carinik s njime, i tada i sada tako im je ime. Farisej se gordo pred Boga ispravi i sve znano Bogu on Bogu objavi. Što ko drugi nisam, ja te Bože hvalim. Nit hajdukujem, niti kuće palim, nisam ko hajduci i nepravednici, nisam ko zločinci i preljubočinci, nit sam Bože hrani ko carinikovi, što se tuđom mukom na carinitovi. U svakoj nedelji ja postim dva dana i desetak dajem od svega imanja. Dole u dnu hrama carinik stajaše i rukama sebe u prsa bijaše. Niti smede k nemu uzdignuti oči, nit molitvu dugu onu napred sroči. No pognut jecaše u smirenju svome, budi mi, o Bože, milostiv grešnome. Ova čudna priča od Hrista na mosta i pouka divna celom svetu posta. Pa završi, Gospod, ovaj bi opravdan, a prvi osuđen i za navek gadan. Ko se sam uzdiže, taj će se ponizit, ko se ponižava, taj će se uzvisit. Blago nama spase kad tu mudrost znamo, a blago nama dva put kad po njoj delamo, kad pred tobom srcem smernim vapijemo i sve svoje grehe tebi kazujemo. O pomiluj Bože tvoju decu malu, što tebi, ne sebi, preuznose hvalu. Dobra zemlja, Evanđelje po Luki, glava 8, stihovi od 5 do 15. Svoju njivu sejač seje, ti si, dušo, Božja njiva, zalud sejač, zalud seme, ako zemlja nije živa. Neboj biti drum otvoren, ptice seme pozobaće, pa ćeš ostat drumski prosjak, mimo kola svete braće. Nemoj biti kamen tvrdi, gde zavene Božje seme, jer se nećeš ubrojati u Hristovo sveto pleme. Nemoj biti crno trnje od bogatstva, brige, slasti. Sve trulež i ti, trula, predat ćeš se vražoj vlasti. Nego budi dobra zemlja, zemlja dobra, plodorodna, i za seme evanđelsko meka, čista i pogodna. Tako seme procvetaće, istostruki rod ćeš dati, a u carstvu Hristovome mudro ćeš se devom zvati. A u carstvu Hristovome mudro ćeš se devom zvati i za malo zemnog truda večno ćeš se radovati. Bogataš i Lazar, Evanđelje po Luki, glava 6, stihovi od 19 do 31. Šta bogatstvo vredi i zemaljska slava, kad sve žurno vene kao poljska trava? Beše neko bogat, a Lazar siroma, u palati prvi, a drugi bez doma. U svili bogataš, težak od ukrasa, a Lazar u gnoju i u društvu pasa. Onaj pir piruje, vek mu prepun smeha, a Lazar u gladnom nebo je uteha. Ali dođe vreme i život utrnu, kad umreše oba, karta se obrnu. Bog pravedni svakom po zasluzi dade. Lazar u raj ode, bogat u ad pade. Negda bogat vinom, a sad u plamenu. Bogataš poželi jednu kap vodenu. Jednu kap vodenu da jezik rashladi. Kap na vrhu prsta da plamen prohladi. A Lazar u raju da je radost trajna. Odeš da mu carska kao sunce sjajna i lice mu svetlo od sunca svetlije. Tu se mladost večna sa radošću pije. U društvu je Lazar s krasnim angelima, s krasnim angelima i svetiteljima, a bogatom ime ni danas se ne zna, njega krije tamna i ognjena pesna. Moja dušo, žuri tugom da tuguješ, dok u knjigu živih zapisana budeš.
Nemoj da luduješ, ostavi se smeh. Milostiva budi i kloni se greh. Ljubi bedne ljude i daj što imaš. Blagodari Bogu, sve od Boga primaš. Ovaj vek je kratak, proći će ko trava, a posle nas čeka muka ili slava. Neprestana molitva. Evanđelje po Luki, glava 18, stih 1. Moli se srcem kada ruke rade. Moli se srcem kad sustanu ruke. Molitve srcem hram od tebe grade. Bez mnogo reči, bez larme i huke, kad jezik čuti, a ti srcem klikuj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Kad telo drema, srce nek je budno, kad jezik čuti, ti se srcem moli. Molitva srcem oživljava čudno, molitvu srcem Gospod Višnji voli. I kad smrt bane, a ti srcem klikuj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. U vrevi sveta moli se u sebi, a pred bezbožnim molitve ne zbori. Molitva srcem dovoljna je tebi, njom nek ti duša svetli se i gori. I kad onemiš, a ti srcem klikuj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Uđi u sebe i zatvori čula, uđi u srce i zatvori dveri, ah srce nežno, najjača je kula, ne puštaj u nju ko ti smeta veri. Tek Hrista pusti, njemu samo klikuj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Pokajnica. Evanđelje po Luki, glava 7, stihovi od 36 do 50. Jednom Gospod obedaše u Simona Fariseja, tu gostiju mnogo beše, iz varoši i sa sela. A grešnica, žena neka, za Hrista se raspitiva, pa kad sazna gde je Gospod, u radosti sva zapliva. Brzo ode trgovini, oj trgovče miro daj mi, ponajskuplje ponajbolje, brzo spremi i prodaj mi. A u sebi žena misli, čula sam ga gde govori, svaki imanje neka proda, prijatelje neka stvori. Nepravedno sve sam stekla, sve što imam sve ću dati, a zato ću dušu svoju od grehova olakšati. Brzo uze čudno miro, Simonovu domu stiže i sa strahom ka nogama Isusovim priđe bliže. Pred nogama Isusovim na kolena dole pade i suzama pokajničkim sve te noge prati stade. Noge pere sa suzama, a kosom ih svojom suši, pomazuje noge mirom i osjeća lakost duši. Zagrajaše fariseji, nije ovaj prorok, nije, da je prorok on bi znao šta se u toj ženi krije. Poznao bi je ko grešnicu, od koje se sav svet gadi, i ne bi joj prići dao, nit raditi to što radi. Žena posao produžuje, suze lije, kosom suši, pomazuje noge mirom i osjeća lakost duši. Fariseji dalje graje, ali govori Isus blagi. Nešto bih ti hteo reći, domaćine, tebi, dragi. Dva dužnika negde behu, obojica jednom dužni. Dug ne čini nikog sretnim, behu oba vrlo tužni. Jedan dužan 500, a 50 drugi sam. Obojici dug pretežak, al platiti beše pravo. Poverilac dobar beše, i milost mu srce skloni, pa tužnima dužnicima obojici dug pokloni. Sad mi reci, ti Simone, ko će više zahvaliti? Milostivog darodavca, ko će više zaljubiti? Simon reče, to je jasno, onaj što bi dužan više, onaj će ga više ljubit, jer odužen lakše diše. Žena posao produžuje, suze lije kosom suši, pomazuje noge mirom i osjeća lakost duši. A bejaše grešna teško, greh hvoj znade i osjeća, i mišljaše, grešnica sam, od svih grešnija ja najveća. Tada Isus krotko reče,
Ona ima grehe mnoge, ali ljubav preveliku, pokajnički pere noge. Čiji su gresi mali, sitni, ti su hladni i nemarni. I ljubav mi mala, sitna, i manje su blagodarni. Zbog ljubavi prevelike, nek je prosto ovoj ženi. Zbog ljubavi prevelike, prosti da su gresi njeni. Tebi, ženo, nek je prosto, vera tvoja pomože ti. Idi s mirom i ne greši, dušu čuvaj i osveti. Skoči žena laka, čila, presta plakat od žalosti. Nove suze obriše, nove suze od radosti. To uzmu ti nadri knjige fariseje, ali Isus, divno sunce, grešnim svetli, grešne greje. Mali Zakej, Evanđelje po Luki, glava 19, stihovi od 1 do 10. Grešan Zakej sa voba su trugom, mali Zakej sav ispunjen tugom. Evo Hrista, grad Jerihom bruji, svetla nada za hejem prostruji. Uzbudin se čovjeku grešniku, u Zahceju arhicariniku. Želi videt, al kako da vidi? Malen Zakej sam sebe se stidi. Grešan Zakej sav obasu trugom, malen Zakej sav ispunjen tugom. Na drvo se penje u busiju, da ne pusti Hrista iz očiju. Smotri, Gospod, pa malo zastade, znak Zakeju da se siđe tate. Siđi brzo i požuri kući, u dom tvoj mi danas valja ući. O radosti za malog Zakeja, noć njegovu, gle, sunce ogreja. Duša mu se u suze okupa, trnje greha kajanjem počupa. U sred graje zlobe i gunđanja, Zakej javi plode pokajanja. Od imanja dajem polovinu, da pomognem bednu sirotinju. O Gospode, sve što zakido, evo vraćam se četvoro prido. Kakva krotost, kakvo umiljenje. Kući ovoj dnes dođe spasenje. Ko Gospoda u svoj dom navrati, od malog će veliki postati. Ljubite neprijatelje. Evanđelje po Luki, glava 6, stihovi od 31 do 36. Bog i one ljubi koji Boga srde i sveto mu ime hule i poriču. Ljubi i ti one koji tebe grde, koji tebe gone i na tebe viču. Zalud svaki smrtni ljubav k Bogu trubi, kad ne ljubi onog koga i Bog ljubi. Nije lako, veliš. Ništa lako nije. Što god ne podrži Božja moćna ruka. Zalud orač ore, zalud sejač seje i osmeh bez Boga velika je muka. Ljubi ljubav Božju spram svakog stvorenja, ta ljubav je jemstvo i tvoga spasenja. Neprirodno, veliš. No prirodno šta je? Da li je jato zvezda suncem obasjana? Il sunce što suncu sjaj plameni daje. Ljubavno obilje večnošću sazdano. Zalud svaki smrtni ljubav k Bogu trubi, kad ne ljubi onog koga i Bog ljubi. Ti već ljubiš jednog zlog neprijatelja. Ljubiš sebe sama, vraga drugih ljudi. Rad ljubavi večne Hrista Spasitelja i ravnima sebi ti prijatelj budi. Ljubav Božju spram svakog stvorenja, ta je ljubav jemstvo i tvoga spasenja. Suze. Evanđelje po Mateju, glava 5, stih 4. Suze, suze, vodo osveštana, osveštana Bogom darovana, duša može oprati se vama kao telo vodom sa česama. Ko što smole ljudi jake vere, za dažd bujan da zemlju opere, za suze se tako molit treba i dažd duše silazi sa neba. Suze kvase srce pokajano, te uzrasta cveće odabrano, cveće vere, nade
i ljubavi, tvrdo srce suze mekim pravi. Suza blaži žalost žalosnoga, suza jača radost radosnoga. Suza otrov što svu pakost mori, suza oganj što oholost gori. Suza leči i hrani i poji, od suza se dobrodetelj goji. Pregrešna je zemlja i nečista, što je čista, to rad suza Hrista. Suzama je Hristovim oprana i cena joj time povećana. Jednom brdu od Jeftina kala biseri su cena i pohvala. Daj mi, Bože, suze preobilne, pokajničke suze i umirne, da operem zemlju srca moga, da proslavim tebe, višnjeg Boga. Brak u Kani. Evanđelje po Jovanu, glava 2, stih 1. U malenom selu Kani, što proslavi Galileju, što dva sunca mesto jednog, što dva sunca toplo greju. Glavno sunce je Hristos Gospod, koji ne beše još te poznat, s apostoli i sa majkom, ona svadbu beše pozvat. Svadba beše u svom redu, i svatova beše dost, al ubrzo, avaj bede, sud od vina prazanost, stid obuze kuću celu, stid obuze domaćina, stid obuze sve srodnike i ženika kitnog sina. Sažali se sveta deva, pa pred sina svoga banu, vina nema, na uhom mu zabrinuto ona šanu. Šta je meni s tobom, ženo, reče Gospod majici dobroj, htede reći, pust nek sami mole leka muci svoj. Sveta majka bolećiva znak sludama tada date, što god on bude reko, tako tačno da urade. Tu stajaše šest sudova, šest sudova svi kameni, Gospod reče da sudovi vodom budu napunjeni. Hitre sluge napuniše sve sudove baš do vrha, čudeći se šta će biti i kakva je tome svrha. Silom Hrista sva ta voda, sva u vino pretvori se. Noste kumu, kum se napi, čudnom vinu začudi se. Pa ženika kum nakara, dva ti vina, dve ti volje, no što dade prvo gore, pa sad bolje. To bi prvo čudo Hrista, prvo čudo prvih dana, proslavi se njime i on, i maleno se lokan. Uskriveni smisao čuda, svaki kršten neka znaje, život naš je brak i svadba, gde se duša Bogu daje. Šest sudova šest su čula, razum šesti, razum zemni, kad su s Bogom razdvojeni, vodeni su i kameni. Svet je ovaj vodno more, što nam naša čula plavi, što nam vodom puni dušu, što nam vodom razum davi. Kad se čula od duhove, kada duša vinom stane i napuni se Božjom silom, tad božanski brak postane. Tad nevesta duša biva, ko nevesta Božja gove, voden brak sa svetom kida, zalud svet je k sebi zove. Šta još znače pet sudova? Pet sudova, pet zakona, što Bog dava pre Isusa u vremena davna ona. Prvi zakon Adam primi, dok rujaju još ne kope. Drugi zakon Noje primi, kad svet propa od potopa. Zakon treći kroz Avrama, dade Bog u većem sjaju, a četvrti kroz Mojseja u pustinji na Sineju. Zakon peti, zakon krepki, dođe s neba kroz proroke, tako Gospod ljudma dava prema gladi i obroke. No svih ovih pet zakona vodom sude napuniše, ali od vode nikad vino ognjevito ne stvoriše. Pet zakona, pet sudova, punih vode za čišćenje, šesti zakon Evanđelje vrnu vodu u gorenje. Evanđelje sila Hrista, što od vode vino stvara, posljednji je poklon zemlji, nebo većeg nema dara.
Vodeno je naše biće i tvrdo je ko kamen. Samo Hristos od nas može da se otvori živi plamen. Sveti ovaj hitra senka, sveti ovaj selo Kana, žurte duša da pre smrti s Bogom bude povenčana. Efata, Evanđelje po Marku, glava 7, stih 34. Čistoti se sve otvara i čistota k nebu diže. Kroz čistotu sve se stvara, njom se Bogu stupala bliže. Ti si, Hriste, sva čistota, ti si tvorac svih krasota. Kad ti rečeš Efata, ustupaju sva vrata. Strast nečista oči slepi, zrake vida greh smanjuje, a čistoga oči krepi, zrake vida produžuje. Otvori mi vrata vida i spasi me grešnog stida. Kad ti rečeš Efata, ustupaju sva vrata. Strast nečista uho steže, uho stoji no ne čuje. Strast nečista grlo veže, harfu glasa zatupljive. Otvori mi vrata sluha i proteraj nemog duha. Kad ti rečeš Efata, ustupaju sva vrata. Strast nečista srce ruši i oganj strasti. Strast nečista ljubav guši, put preseca Božjoj vlasti. Otvori mi vrata srca, da u strasti zloj ne grca. Kad ti rečeš Efata, ustupaju sva vrata. Strast nečista um koleba, u um blatne misli meće. Da ubije mene vreba, sa strašću se Bog nesreće. Otvori mi vrata uma, da sagledam sjaj sve uma. Kad ti rečeš Efata, ustupaju sva vrata. Svet ne vidi i ne čuje, niti peva Božju slavu. Nit ljubit, nit umuje, jer svet ne zna tajnu bravu. Ti mu možeš otvoriti i sva čula ozdraviti, samo reci Efata, ustupit će sva vrata. Lov na dubini. Evanđelje po Luki, glava 5, stihovi od 1 do 11. U plićaku od čuvstava, na obali od dva sveta, nije dušo tvoja slava, nije dušo tvoja meta. Na dubinu Gospod zove, da ti javi tajne nove. Tamo gde je dublja voda, tamo sneće zamutiti. Tamo plovi uz Gospoda, bogata ćeš s njim biti. Na dubinu Gospod zove, da ti javi tajne nove. U dubini zarivena, stoje blaga zakopana, stoje blaga neslučena, stoje blaga bogodana. Na dubinu Gospod zove, da ti javi tajne nove. Na dubinu Bog se javlja i čovjek se preporađa. Oboje se tu proslavlja, od te tajne i mal slađa. Na dubinu Gospod zove, da ti javi tajne nove. U plićini sve ostavi, staru lađu mreže stare. Za Gospodom hod upravi, on ti skupe sprema dare. Na dubinu Gospod zove, da ti javi tajne nove. Samo jedno Gospod traži, poslušanje s verom jakom, sve ostavi, ne odlaži, pođi za njim s verom takom. Na dubinu Gospod zove, da ti javi tajne nove. Svadba. Evanđelje po Mateju, glava 22, stihovi od 2 do 14. Što najviše, dušo, voliš? Sa onim si već u braku, ili sa tvorcem kom se moliš, ili s maštama u oblaku. Hajdo buci rize nove, car ženik te dušo zove. Nevesta si obrečena, samom Hristu prečistome. Nemoj biti tuđa žena, budi verna caru svome. Svuci, spali rizu staru, pa u novoj dođi caru. Ne govori, imam polje, niti imam trgovinu. Car ti sprema polje bolje,
i bogatstvo sjaj milin. Ne oklevaj, ne propadaj, nit se u svet ovaj nade. Sve je spremno, car ti veli, nek mi dođu sve zvanice. Duše čiste ko krin beli, on će nazvat izbranice. Žuri dok te smrt ne shvati, u mrak krajnji ne otprati. Ljubav, Evanđelje po Mateju, glava 22, stih 35. Ljubav ili čuti, ili pesmu peva. Ljubav niti broji, nit meri, nit sneva. Ljubav prema Bogu, kakvu tajnu krije, otklič prema pesmi ljubavi Božje. Ako Boga ljubiš, sve drugo lako. Lako ljubit ljude i stvorenje svako. Kada ljubav čuti, molitve se roje, a kada se glasi, hvalu Bogu poje. Ljubav plamen živi, njome nebo gori. Ljubav, pesma večna, njom nebo govori. Kad se ljubav k Bogu svevišnjemu penje, svaka druga ljubav biva sažaljenje. Ljubav ili čuti, ili pesmu peva, ljubav niti broji, nit meri, nit snema. Ljubav nisu snovi, ta ljubav je java. Ljubav nije mašta, to je stvarnost glavna. Hristos, stvarnost živa, Hristos ljubav čista, Bog se ljubi ne da, sem kroz živog Hrista. Talanti, Evanđelje po Mateju, glava 25, stihovi od 14 do 30. Svim dušama Bog dar dade, da dar na dar još zarade. Dušo moja, dušo brižna, ti ne budi nepodvižna, no dar Božji što poluči, hitaj te ga udvostruči, da na sudu možeš reći, evo, care, dar tvoj veći. Ne zavidi tuđem dar, nit predaji svoj nemar. Od jele je ruža niža, no zato je nije griža. Ne zavidi ruža jeli, no mirisom svet veseli. Ne zavidi dušo niti, zavist će te umoriti. Pet darova, još pet traži. Evanđelje tako kaže, od dva dara četiri biva, ako duša nije kriva. I dar jedan kad se nosi, još te jedan doprinosi. Ne zakopaj dara svoga, ne pogrenji dušo Boga. Ljubav Božja dare daje, zato dari tako sjaje. U malome verna budi, da te Gospod ne osudi. Ko u malom vera nosta, pred Gospodom velik posta. Žuri dušo, talant glačaj, žuri, žuri, Bogom jačaj. Vera žene Hananejke. Evanđelje po Mateju, glava 15, stihovi od 21 do 28. Žena Hananejka za Hristom vikaše. Kćer mi poludela, besi je vezaše. Pomiluj me, Hriste, Gospode i Bože, nikom van tebe pomoći ne može. A Hristos očuta, od bola ljuta, opet žena viče nebrojeno puta. Srce joj ranjeno, kako da miruje, dok joj ranu ljutu on ne pomiluje. Na kolena pada i ruke uzvija, ka božanskom licu s koga sunce sija. Pomiluj, Gospode, Gospode, pomiluj, ti što svakog učiš, ustani, ne tuguj. Tad joj Gospod reče što je reći trebo, kroz njegova usta zbori večno nebo. O ta tvoja vera, ženo, velika je, nek bude što želiš, evo, Bog ti daje. Duša, ne zna Božka, ludi razum rađa, to je ove priče unutrašnja građa. A razumom ludim sam Satana vlada, ko sem Hrista može, tog izgnati gada. Kaje li se duša, vapije li Hristu, Hristos vraća čerku od đavola čistu. Zaplače li duša, Bog zaviče, Bogu zaviče li, u mračnom se umu, tada dan zabeli. O Gospode blagi, duša nam vapije,
Pusti tvoju milost, neki nas ogrije. O spasi nas, spase od pameti lude, što nam duša rađa, neka zdravo bude. Slepi Vartimej, Evanđelje po Marku, glava 10, stihovi od 46 do 52. Zalud sunce sija iznad Jerihona i blista se širom čudna vasiona. Zalud Jordan hitri, zalud mrtvo more, zalud šarno cveće i kamene gore, zalud zelen palme i žuti banani, zalud labudovi i vrani gavrani, zalud stare kule i starini zidi, kad Vartimej slepi to ništa ne vidi. Kad celoga veka to gledao nije, kad mu oči služe tek da suze lije, dan i noć su njemu jedna ista tama, da ni ništa drugo do veća galama. Njegovo je mesto kraj prašljiva puta, tu s prašinom slepac gorke suze guta. Jednog dana slepac u kraj druma sedi, on ne vide sunce, a sunce ga gledi. Prehrante me, viče, ljudi još za malo, do smrti je još ti malo preostalo. U tom Isus Gospod prohođaše tuda, narod oko njega hrljaše od svuda. Kad razbra slepac da to Isus hodi, zatrepta mu duša, nada mu se rodi, pa zavika gromko, na daleko čus. Smiluj se na mene, omoćni Isuse. Pretiše mu ljudi da ne viče tako, a on opet viknu jačne nego jako. Ozar ćeš prezreti prezrenog od sviju, ozar ćeš prezreti slepca bez očiju. Ti što ne prezireš crva iz prašine, smiluj se na mene, o Davidov sine. Svemilosni Gospod ču zapevku ovu, stade i naredi da mu ga prizovu. Rekoše mu ljudi, ne boj se, ustani, on te zove, priđi, slepče očajani. Plače slepac, jeca od silna potresa, sluti, sad će da se podigne zavez. Drhti celim telom i usnama sinjim, Isus kratko reče, šta ćeš da ti činim? Takvog slatkog glasa slep neču u veku, kroz šupljine suhe samo suze teku. Vartimej se pribra da se ne zabuni, da progledam, reče, o blagi ravuni. Progovori Isus, nek bude, progledaj, vera ti pomože, Bogu hvalu odaj. I zavesa crna s očiju mu spade, i progleda slepac i začuđen stade. I prvo što vide, taj Vartimej slepi, dobejaše Isus božanski prelepi. Za Isusom pođe, da kuda bi drugde, za čudnim lekarom da ga prati svugde. Blažen Vartimeje, blago tvome veku, jer ti prvo vide Boga u čoveku. Gle, i moje oči ništa mi ne vrede, ako pre svačega Gospoda ne glede. O Isuse moćni, tebi aliluja, tebi aliluja, tebi aliluja. Isceljenje gluvonemog. Evanđelje po Marku, glava 7, stihovi od 31 do 37. Radujte se, bolni ljudi, radujte se, bolesnici, evo dođe lekar čudni, radujte se, vi grešnici. Dođe lekar, Gospod Isus, s lekovima pouzdanim i sa silom i milošću s darovima bogodanim. Jednog dana Gospod hodi kraj jezera Tiberijska, a narod se oko njega, mnogi narod tiska. Dok se narod tiska oko svetog učitelja, to se začu piska tužnih nekih roditelja. S piskom vode dete svoje, s tugom vode sina svoga, sina gluvog, sina bednog i još usto mutavoga. Pa moljahu za svog sina, moljahu ga kao oca, da izleči sina njina, moljahu ga čudotvorca. Sažali se to Gospodu, pa sa gluvim udalji se, i od larme i pogleda, on sa gluvim osami se. Pa mu stavi prste svoje, i na jezik i na uši,
pa od svoje duše silu i njegovoj dade duši. Pogledavši nebu čistu, on uzviku, o Efata, što će reći, otvorte se teška vrata. Tek što reče, a uši se u mladića otvoriše, odveza se jezik vezan, nema usta prozboriše. Zadivi se narod ceo, zadivi se od čudesa, pa proslavi Hrista Boga i proslavi sva nebesa. Gle, čoveka neviđena, narod poče da ga slavi, gluvi čuju, nemi zbore, ovaj samo dobro pravi. Slavimo ga i mi, braćo, slavimo ga vazda, vazda, gle na njivi istorije, on najdublje jeste brazda. Bez njega smo svi mi gluvi i mutavi, a kroz njega mi smo živi, mudri, zdravi. I mi njime, gle, čujemo, i mi njime, gle, zborimo, i Trojicu svetu njime poznajemo i slavimo. Amin. Straženje. Evanđelje po Mateju, glava 24, stih 42. Srce moje budno budi, u srcu je Bogu mesto. Bog ne spava kao ljudi, ti si srce Hristov presto. Samo te straži, bdi i straži, pokajanja ne odlaži. 10 behu devojaka, 5 spavaše, a 5 bdiše. Gospod dođe usred mraka, lude deve odocniše. Samo traži, srce straži, pokajanje ne odlaži. Devojka si, srce, i ti, al devojka mudra budi. Nemoj žižak ugasiti, sledit ćeš se ti od studi. Samo traži, bdi i straži, pokajanja ne odlaži. Svakog časa Gospod može, može dići i pozvati. Zalud ustah, čekaj Bože, on te neće pričekati. Samo straži, srce straži, pokajanja ne odlaži. Utišanje bure. Evanđelje po Mateju, glava 8, stih 24. Ne bojte se bure, braćo, al kada se bura digne, prizovite Hrista Boga i bura će da umine. Dogodi se u te dane slatke jeze, da se Hristos apostoli na jezero tad naveze. Spusti Gospod svetu glavu, pa on zaspa od umora. Apostoli s poštovanjem mahnuše se razgovora. Na jednom se bura diže, val o val se lupa s hukom, apostoli vesla kreću s teškom mukom. Pa bivaše bura veća, i još veća i sve veća. Apostoli pomisliše, njihova se gasi sveća. Povikaše sa užasom, učitelju, ustaj gore i spasavaj, potopi nas burno more. Usta Gospodi pogleda, moćni Gospod obasjani, pa zapreti hučnom vetru, moru viknu, muč, prestani. Ko pas lajav, što sutiša, kada pozna svoga gosu, tako more i vetrovi prikloniše se bogonosu. I zavlada mir veliki i tišina, jer priroda brzo pozna glas vlasnički Božjeg sina. Tada Gospod svojim reče, maloverni, šta vas straši? Sinje, more i vetrovi, to su samo rabi vaši. Gde je vera pobednička, gde je vera gospodarska? Strah je slabost svih grešnika, slabost grešna i slugarska. Apostoli su diviše, među sobom sašaptaše, ko je ovaj da ga more i vetrovi poslušaše. To je Gospod, svedržitelj, čijom moći svet putuje, čijom moći more stoji, čijom moći vetri huje. Zato kad nas bura snađe i vali nam dušu smute, tiho Hristu zavapimo da nas spase bede ljute. Verom ćemo isplivati i od bure jači biti, verom ćemo sami sebe i Gospoda proslaviti. Hriste, živi hlebe. Evanđelje po Jovanu,
glava 6, stih 51. Hriste, živi hlebe, ti nam glad ublaži. Hriste, živi hlebe, slabe nas osnaži. Ti poseja trave, živini za hranu, i pticama pruži njivu posejanu. I zverinju spremi ishranu potrebnu, i ribama morskim trpezu posebnu, a čovjeku dade više no mu treba, da bi sve pustio radi tvoga hleba. Hriste, živi hlebe, ti nam glad ublaži. Hriste, živi hlebe, slabe nas osnaži. Hleb nasušni ti si, hrano svake hrane. Ti sva bića hraniš, sva i na sve strane. Mada sva se blaga na čoveku liju, čovjek je gladniji od stvorenja sviju. Jer on neće tvoje, nego ište tebe. Ti učiš, sve pusti i daću ti sebe. Hriste, živi hlebe, glad nam ti ublaži, Hriste, živi hlebe, slabe nas osnaži. Pet hlebova, Evanđelje po Luki, glava 9, stih 11. Kraj jezera Galilejskog, kraj jezera punog čudi, Hristos krete za pustinju, povrvrše za njim ljudi. Ljudi mnogi vrve, iz gradavice ide, željni njega neprestano da slušaju i da vide. A kad Gospod Isus smotri koliki ga narod prati, on prekide put čutljivi, morade se zadržati. Dan vasceli govoraše on o carstvu Božjemu, isceli mnoge bolne, ništa ne bi teško njemu. Dan ko trenut bi i prođe, niko na to i ne gleda, da u Hrista svaku pijen sluša reči slađe meda. U tom sveti apostoli Hristu smerno govorahu, svetle zvezde jarkom suncu, noć je, pusti svet konaku. Iz pustinje neka idu u okolna tihna sela, svom umoru konak naći, svoj gladi nešto jela. Podajte im vi nek jedu, krotki Gospod reče njima, i pomisli, ja sam onaj što hleb daje stvorenjima. Zašto puštat narod ovaj da hleb traži u bednoga, kod živoga hlebodavca i kod Boga prisutnoga? Bog što stvara hleb iz trave i semenje iz ničega, može stvorit hleb iz ništa, zašto tražit mimo njega? Hleb nikakav i ne hrani, Gospod hrani duhom svojim, i za svakog zemnog hleba ja, hleb živi, gotov stojim. Hleb je riza duha Božijeg, hleb je telo, no bez hrane. Hrana, to je Bog u telu, zato narod nek ostane. Apostoli puni smutnje, ko da s čudnih reči libe. Šta da damo, tu su samo pet hlebova i dve ribe. Pet hlebova i dve ribe, a naroda 5000, s tako malo, tako mnoge, da li nahrani ko ikada? Posadite neka sednu po 50 u gomile, danas ćete vi sa njima biti svedoci Božje sile. Pa on uze hleb i ribu, oči svoje diže k nebu, i zahvalnost posla ocu, što sve šalje na potrebu. Blagoslovi i prelomi, pa ih natrag dade njima. Apostoli tada sveti razdeliše jelo svima. Svi jedoše zadovoljno, svi jedoše do preteka, i u čudu zapojaše blagosloven Bog do veka. 5000 siti biše, 5000 gladnih lica, i veliki pretek osta, 12 punih kotarica. O preblagi spasitelju, svega sveta hranitelju, nahrani me hlebom živim, da su večnost tebi divim, da ti pevam Bogu milom, da se hvalim tvojom silom, gladne mori izvan tebe, hrano moja, živi hlebe. Žena grešnica, Evanđelje po Jovanu, glava 8, stihovi od 3 do 11. Bože dragi, sačuvaj nas bede,
da nas pakost sramu ne odvede, kao negda književnike smešne i braću im fariseje grešne, kad u grehu ženu zatekoše i pred blagog Hrista izvedoše. Učitelju, ceo zbor zatrubi, ova žena nađe se u preljubi. Moj se i ovo u greh težak broji, u zakonu napisano stoji, da ju treba kamenjem zasuti, sud tvoj o tom radi bismo čuti. Hristos sagnut po zemlji pisaše, odgovor im dugo ne davaše. Kad osuše opet s pitanjima, ispravi se on i reče njima. Koji od vas ne stoji pod grehom, neke prvi udari kamenom. Kad to čuše tužitelji njeni, razbiše se ćutke posramljeni. Opet gospod na zemlji pisaše, pa se ispravi i ženu pitaše. Gde su, ženo, onoliki ljudi? Zar te niko od njih ne osudi? Niko, reče, suze je obliše. Idi, ženo, i ne greši više. Blagi Hristos pokajnike voli, za grešnikom njega srce boli. Zato i mi, mada smo grešnici, spašćemo se kao pokajnici, sve Hristovom silom i milošću, samo kad se kajemo skrotošću. Kad suzema srce omekšamo i molitvom dušu olakšamo, u molitvi kad srce mijeknemo, spasi Hriste, od greha ginemo. Iscelenje prokaženih. Evanđelje po Luki, glava 17, stihovi od 11 do 19. Galileji na ivici, Samariji na granici, tu u selu jednom belom srete Isus 10 ljudi. Beli im se guba telom, belo lice, ruke, grudi. Nisu beli što se krase, da su beli od prokaze. Galileji na ivici, Samariji na granici, pokraj druma ljudi mile, od gube im tela cvate. 10 ljudi muklo cvile, nečist, nečist, dalje, brate. To cvat nije od šeboja, od gube i od gnoja. Galileji na ivici, Samariji na granici, na drumu se stado krdi, prašnim drumom gospod gazi, ali odnekud smrdi, smrdi, otkud takav smrad dolazi? Ne od zemlje, ne od reka, od čoveka, od čoveka. Galileji na ivici, Samariji na granici, ti gubavci Hrista čuše, Hrista divnog razpoznaše, silu Hrista udahnuše, al nečist ne viknuše. Jer je čisto sve čistome, priđoše mu kao svome. Galileji na ivici, Samariji na granici. 10 ljudi svi u gubi, osmiluj se nama bednim, svet nas goni i ne ljubi. 10 viknu glasom jednim, pomiluj nas Hriste jadne, očisti nas gube gadne. Galileji na ivici, Samariji na granici. Isus reče, reč mu silna, ne bojte se, budte zdravi. Ozdraviše tela gnjila, Božja se sila javi. Vreme teče i prolazi, Isus dalje drumom gazi. Galileji na ivici, Samariji na granici. Tek jedan se Hristu vrati, predanj pade u prašinu, zahvalnošću da mu plati. Gde ostavi devetinu, pita gospod, devet gde su, zar i oni zdravi nisu? Galileji na ivici, Samariji na granici. Svi su zdravi, o gospode, ali svi nisu blagodarni. Svaki svome domu ode, sprem lekara svog nemarni. Nezahvalnost smrdi gore, i od gube i od more. A zahvalnost naspam Boga dug je svakog stvorenog. Vaskrsenje kćeri Jairove. Evanđelje po Mateju, glava 9, stih 18. Bog na zemlji kad se javi, ne javi se da mu zdive, no greh i smrt da iščeznu i mrtvaci da ožive. Bog na zemlji kad se javi, on se javi da ubedi, da ljubavlju svet ubedi i smrt silom da pobedi.
I Jaira, kneza nekog, umre čerka još zelena. Postao ocu život gorak, mnogo gorči od pelena. Jair hodi kao senka, hodi Jair ko bez duše. Srce mu se bolom steglo, a suze ga guše, guše. Za Isusa čuo beše, za Isusa čudotvorca. Brzo, brzo knez se nađe pred nogama životvorca. Pa kroz suze Jair reče, učitelju milostivi, dođi, dođi, molim ti se, i mrtvu mi kćer oživi. Smilova se Isus blagi, nimalo se ne usteza. Odmah krete kući bola, jer poznade veru kneza. Oko kuće šum i jauk, oko kuće plači vreva. Što plačete, gospod pita, gle živa je mala deva. Kad to čuše podsmevači, s podsmehom se narugaše i nad Hristom životavcem s neverom se nasmejaše. Hristos blagi krotko kroči i njihovu zlobu nazre, no on hita delu svome i na njih se ne obazre. Pozva gospod roditelje i tri svoja apostola, pa sa njima i sa tugom prag prestupi kuće bola. Samrtničkom odru priđe i za ruku devu uze, strah veliki apostole i ostale sve obuze. Gospod ćuti, ruku drži, dušo moja sad razumi, malo ćuta, pa on viknu, talita kumi. Ovo znači, o devojko, tebi zborim, hajd ustani. Tako tvorac pri postanku tami reče, hajde svani. Usta moma, zdrava čila, usta moma i pošeta, na čuđenje apostola, na čuđenje celog sveta. Tako gospod pokaza se i nad smrću gospodarem, kao što se pokazao nad životom celim carem. Zato nek je slava Hristu, slava Hristu kroz sve vreme, on sa ljudi skida bedu, skida strašno, smrtno breme. Milostivi Samarjanin. Evanđelje po Luki, glava 10, stihovi od 29 do 37. Tvoje priče, spasitelju blagi, tvoje priče život osvetljuju, lome pečat od tajne života, otvaraju kapije na putu, kojim gredi čovek u izgnanstvu. Samarjanin milostivi ti si, što čoveka u ranama spazi, opljačkana zlobnim duhovima, obnažena od Božjih darova i ranjena ljuto i opako. Zlobni dusi pobedu slaviše, nad Božjim se stvorom nasmejaše. I dok bolnik s potamljenom dušom čeka pomoć od zemlje i ljudi, kao od svojih bliskih prijatelja, pomoć čeka i nedočeka je, svako od njega pogled odvraćaše. Ti se javi, stranac nepoznati, Samarjanin tuđi nevoljeni. Bolnik smotri i pogled odvrati, o tebe se ničem ne nadaše. Al ti uze bolnika na ruke, ti mu rane ispre i priveza, rane ispra vinom i jelejem, ostavi ga u gostionici, gde putnici odmorom se krepe. Domaćina darom ti obdari, dobrim darom od dva srebrnika, da neguje i hrani bolnika, obeća mu opet navratiti. Puna priča mudrosti i slasti i prepuna tajanstvenog smisla. Jerusalim, to je raj nebeski, iz kog čovek zbog greha izađe. Uputi se poput Jerihona, Jerihona zemaljskoga raja. Na tom putu hvatiše ga besi, ti se javi u posljednjem času, ti povrati dušu u čoveka, pomazav ga vinom i jelejem, jelej milost, a vino istina. Gostilnica to je sveta crkva, srebrnici krvi telo tvoje, što bolnika oporavlja zdravljem i leči mu i telo i dušu, sve do tvoga novog dolaska. Boži sine, o Samarjanine, čovečanstvo još boluje ljuto, a od rana satanom nanetih još se leči čudnim lekovima. Koleno se za kolenom leči, tvojim telom, tvojom krvlju svetom,
Gostilica još je puna leka, srebrnici još ne potrošeni, no bolesnik tvoj povratak čeka. Dođi skoro, slatki Božji sine, celog sveta blagi domaćine, milostivi ti Samarjanine. Žena krvotočna, umilitelni. Evanđelje po Mateju, glava 9, stih 20. Ako se dotaknem od tela tvojega, isceljen ću biti neduga mojega. Hriste moj svesilni, u tebi je sila, bura me obori, u tebe su krila. Greh me onakazi, zdravlje je u tebi, o Gospode blagi, pripusti me k sebi. Ako se dotaknem od tela tvojega, isceljen ću biti neduga mojega. Žena krvotočna tebi se primače i od tvoga se skuta sa strahom dotače. Samo da se taknem njegove haljine, ozdravit ću odmah, bol će da umine. Govoraše tako, verovaše jako, tebe se dotače i ozdravi lako. Ti joj blagi reče, o ne boj se kćeri, pomože ti vera i bijoj poveri. Pomiluj mene kao ženu ovu, podrži mi veru, daj mi silu novu. Prečisto ti telo, božanska je riza, ja ga se dotičem ustima izbliza. Isputira svetog ko hleb i vina, uzimam te use Božijega sina. Bliže nego žena, ja ti se primičem, više nego žena ja te se dotičem. Samo još mi veru, Isuse, ukrepi, Isuse sladosni, Isuse prelepi. I zdrav biti moram od tvoga doticaja, slobodan od greha, bola i vapaja. Isuse sladosni, Isuse prelepi, samo ti mi veru u tebi ukrepi. Ne odstupam od Gospoda. Evanđelje po Jovanu, glava 6, stih 68. Grešim, Hriste, ljuto grešim, ali od tebe ne odstupam. I propasti svoje spešim, ali od tebe ne odstupam. Svetlost ljubim, mrakom hodim, ali od tebe ne odstupam. I propasti svoje spešim, ali od tebe ne odstupam. Sve bih hteo, no ne mogu, ali od tebe ne odstupam. Osvrćući se hodim k Bogu, ali od tebe ne odstupam. Prorok viče, ja se odzivam, ali od tebe ne odstupam. Greh na vrata, ja ga primam, ali od tebe ne odstupam. A na kraju ti me spasi, da bih mogao sav tvoj biti. Dvojstvo ognja ti pogasi, da bih mogao sav tvoj biti. Hristos strojitelj. Strojitelj si kuće i zidar spasenja, sve strojiš bez hitnje i bez odocnjenja. Svaki kamen tešeš, svaki kamen glačaš, preslabo kamenje svojom silom jačaš. Kamenje su duše, mnogo je kamenja, o uzidaj i nas u tvoj hram spasenja. Kroz proroke ti si kamenove zbiro, a kroz apostole najbolje odbiro. No i svoje ruke ti ne puštaš dleto, osnovo si crkvu da bude rešeto, da se odabira građa od negrađe, o uzida i nas u zid tvoje lađe. Duhom svetim i sad neumorno radiš, dom velik i divan sa ljubavlju gradiš, i nebo i zemlja u domu su tome, angeli i ljudi na poslu su tvome. Strojitelju carstva, o zaposli i nas, ne odbaci ni nas, o Hriste spasi nas. Hristos odolitelj. Ti odoli grehu, spasitelju moj, zato tebi nebo peva slavopoj. Božanstvo u rizu smrtnu obuče, beslovesne smrti žalac utuče. Ti odoli smrti, spasitelju moj, zato tebi zemlja peva slavopoj. Ti se ne zastide poći na muke,
Satana se veza od tvoje ruke. Satani odoli, spasitelju moj, zato tebi crkva peva slavopoj. Hristos oživitelj, ti ožive zemlju, dodirnuv je sobom, čoveka ožive, sjediniv ga s tobom. Iznemože zemlja od satanske borbe, dok se iz devičke ti javi utrobe. Iznemože čovek vičuć u pustinji, dok ti ne zasvetli u niskoj pećini. Iznemože sva tvar bez tvog blagoslova, dok je ti životom ne nadahnu snova. Zato zemlja kliče i čovek i sva tvar, Hristos nam je Gospod, oživitelj i car. Hristos blagodetelj, Evanđelje po Marku, glava 7, stih 37. Divljahu se ljudi tvojoj veličini, o tebi zborahu, gle, sve dobro čini. Gle, sve dobro činiš svome prijatelju, gle, sve dobro činiš i svom zlodetelju. Ti zla činit ne znaš, nit ga činit možeš. Ti si vešt da zidaš i vešt da pomožeš. I mi se divimo, o tebe učimo, dobro da činimo i da ne rušimo. Ti sve dobro činiš, o blagodetelju, hvala ti na svemu, Hriste spasitelju. Antifoni. Deva čista uzdanula, što uzdišeš devo čista, jer pod srcem nosim čedo, stvoritelja moga Hrista. Jedno biće Božjeg trojstva, tri su Božje ipostasi, sin u telu, tri proslavi, sine Božji, sve nas spasi. Duh sveti je neba snaga, duh sveti je zemlje sila, duhom svetim deva nam je spasa Hrista porodila. Hristos ukrotitelj. Kad se Adam sakri od Božje vlasti, roj osa ga spopa od paklenih strasti. Oboženi Adam posta ozemljeni, svetlonosni čovjek posta potamljeni. Tebi žao beše, nosioče sjaja, žao ti čoveka izgnana iz raja, i palog u klanac divljeg zverinjaka, i dimljivih strasti u sred osinjaka. Zato u svet siđe, raja, zažditelju, i bezumnih strasti ti ukrotitelju. Kroz bestrasnu devu ti se s neba skide, bestrastijem tvojim sve strastne zastide. Neko Neptun more što kroti trozupcem, no krotošću tihom i čistim poljupcem. Ti umiri ose iz verove ljute i čoveka skloni pod nebesne skute. Raduje se Adam, raduje se Eva, slava Hristu spasu, oboje ti peva. Još malo i malo. Još malo i malo i ti ćeš nam doći. Mi sa čiracima ustat u ponoći. Čiraci su tvoji i ulje je tvoje. Mi nemamo ništa što zovemo svoje. Ali ti si prebogat svega u tvom dvoru i mi ćemo s tobom na visoku goru. Tada ćeš nas pitat kako ste živeli. Šta ćemo ti reći? Nismo ni živeli. Tek sada smo s tobom živeti počeli. Hristos ukrasitelj. Sine Boži, krasoto večnosti, ti si ukras zemaljske hudosti. Krasota ti u zvezdama sija, u cvet miri, u plamenu nija. Opevana slavujevim glasom, šušnjem lišća i morskim talasom. Izrezana u div planinama, ispisana šarnim dolinama, navezena dugom i munjama, išarana po koži tigrova, naslikana krilma leptirova, zaslađena medom i nektarom, okađena smirnom i livanom. No sve ovo slika je prebleda, krasote ti koju nebo gleda. Ta krasota ne zna za promjenu, ni za starost,
ni robstvo vremenu, ni za bore čela smežurana, ni za suze srca samohrana, ni za trulež, ni za grobnu tamu, ni sav užas dosuđena dam. Tom krasotom nekad i mi sjasmo, dokle grehu pod vas ne potpasmo. Tom krasotom Adam krasi glavu, greh i smrt je daše zabora. Ti je snese na zemlju u telu, u celini, ne u jednom delu. Pokazaj ljudima u lice, još te od nje blistaju svetlice. Te nam svetle u zemnoj rugobi, od samrtne otimlju na skobi. Ti si, Hriste, Carević prekrasni, kog svet znade u snu i u basni, u proroštvu i u nagađanju, u čekanju i dugom nadanju. Dok ti dođe od sna svakog slađi i od sveta stariji i mlađi, lepši, jači no car u basnama i miliji no Bog u pesmama. Ti se javi u čovečijem telu da čoveku digneš palu cenu, da osvetliš vreme sa večnošću, da mirošeš tugu sa radošću, da ukrasiš što je poružnjalo, da podigneš što je u kal palo, da ispraviš što se iskrivilo, da povratiš što je negda bilo. Krasota se tvoja umnožila, tvojim likom svece ukrasila, tvojim likom crkvu obasjala, zemlju na raj njime podsjetila. Slava tebi, naš ukrasitelju, slava tebi, Hriste spasitelju. Hristos osloboditelj, prva poslanica Korinćanima, glava 7, stih 23. Robuje li kogod grehu, nek se seća, neka zna, Hristos ljude oslobodi od svih greha i kazna. Slobodu nam krvlju plati, vaskrsenjem je poslati. Robuje li kogod telu, nije još te tvar nova, Hristos ljude oslobodi od telesnih okova. Slobodu nam krvlju plati, vaskrsenjem poslati. Robuje li ko čoveku, on glas Boži ne čuje. Hristos ljude oslobodi, niko da ne robuje. Slobodu nam krvlju plati, vaskrsenjem poslati. Robuje li ko prirodi, tog su misli nečiste. Hristos ljude oslobodi, da se njima očiste. Slobodu nam krvlju plati, vaskrsenjem poslati. Hristos ispunitelj. Druga poslanica Korinćanima, glava 1, stih 20. Bog obeća Evi i Adamu da će neko satrti Satanu. Ovaj neko, Hristos je spasitelj, nad Satanom sjajni pobeditelj. Bog obeća svetu kroz proroke da će doći mudrost od devojke. Što Bog reče, ono se isteče. Hristos dođe, a glupost uteče. Bog koji se na smrt ne osvrće, on obeća život i besmrće. I ovo se ispuni do slova posle divnog vaskrsa Hristova. Bog obeća carstvo od videla, carstvo ljudi i carstvo angela, carstvo mira, carstvo sasvim novo, carstvo ovo Hristos je zasnovo. Bog obeća, o kakva uteha, Bog obeća oproštenje greha. Hristos dođe i grehe oprosti, s Bogom zbliži, daljinu premosti. Bog obeća kužnim očišćenje, vid slepima, bolnim isceljenje. Hristos dođe, darove razdeli, stradalnike od muke isceli. Bog obeća čoveku jačinu, da njom svlada silu prirodinu. Hristos dođe, ukroti prirodu, silu dade čovečijem rodu. Što god ima Božih obećanja, prorocima što su zapisana, sva u Hristu jesu ispunjena, radost naša tim zapečaćena. I što Božih obećanja ima zapisanih u ljudskim srcima,
sve ispuni Hristos ispunitelj, Hristos divni, sveg sveta spasitelj. Slava tebi, blagi spasitelju, naših čežnji svih ispunitelju. Hristos premostitelj. Svet hoćaše Bogu, ali nemaše mosta. Bezdan među njima i beše i osta. Bog hoćaše k svetu, no mosta nemaše. I bezdan se više i više dubljaše. Ti, ko most se pruži Hristu spasitelju, ljubav neba k zemlji mostom tvojim siđe, ljubav zemlje k nebu ti mostom uziđe. I zemlja se diže, i nebo se spusti, i razbi se oblak nad bezdanom pusti. Pevamo ti, Hriste, pesmo svih pevanja, o premostitelju nado svih nadanja. Svet hoćaše ljubav, ljubav prema Bogu. Bojim ga se, reče, a ljubit ne mogu. Il strah, il žrtva, to bejaše veza, med svetom i Bogom, ne ljubav, no jeza. Ti posluži mostom između dva tuđina, između večnog oca i prognanog sina. Šta je ljubav, stari mudraci kazaše, ti pokaza ljubav oca naspram sveta, isprem oca ljubav stvorenog deteta. Kroz te Bog pokaza, o premostitelju, ljubav svoju k svetu i svet k stvoritelju. Stražite, Evanđelje po Mateju, glava 6, stih 41. Stražite, stražite, reč je tvoja slatka, no teško je stražit zemaljskom čoveku, kom je zemna staza utrta i glatka, teško je stražiti u životu meku. A onaj ne spava ko po trnju gazi, ko uz vrlet strmnu visini uzlazi. Stražite, stražite, opasnost je blizu, vrag vaš jedva čeka da se olenite, da i na vas baci svoju mračnu rizu u bezdanom mraku da se izgubite. Stražite, već tu je opasnost na pragu, predajte se Bogu, ne dajte se vragu. Stražite, stražite, reč je tvoja mila, Isuse preslatki, stražit ćemo lako, ako tvoja ruka bude nas budila, kano apostole što budi polako. U brigama tvojim pred gorko raspeće, budi s dušom našom, pa zaspati neće. Stražimo te, braćo, gospoda čekajmo. Ko devojke mudre s gorećim žišcima, gospod već dolazi, na noge ustajmo, strašni sud je blizu živim i mrtvima. Stražit ćemo, Hriste, ko zvezde u noći, pomoću angela i s tvojom pomoći. Pobedna pesma, Evanđelje po Mateju, glava 24, stih 30. Evo gospoda s vojskama ide, dušmani naši, nek se zastide. Nek se zastide, nek se pokaju, gle, vojske neba, kako blistaju. Kako blistaju, kako se hore, sležu se pred njima visoke gore. Visoke gore i gordi cari, gle, ide gospod da se zacari. Serafi napred, pa heruvimi, sva zemlja gori, sav svet se dimi. Sav svet se dimi, teško se diše, radost i užas ko da opiše. Ko da opiše čudo čudesa, kad zemlju grešno stegnu nebesa. Stegnu nebesa svojom blizinom, tad zemlja sliči duleku gnjilom. Vojske za vojskam iz neba niču, angeli trube, pravedni kliču, evo gospoda, neka iščeznu zemlja i voda. Zemlja i voda, našto nam više? Gle, sad se zbiva, što pismo piše. Što pismo piše, piše sve se događa. Novo se nebo i zemlja rađa. Evo gospoda, ustajte ljudi,
Evo ga ide svetu da sudi, svetu da sudi, stado da luči, od stopa svemir tutnjih uči, tutnjih uči zemlja i nebo. Šta će nam sad zlato i srebro? Zlato i srebro neka počine, a ti nam blistaj, Boži sine.